Komisija nadgleda kukuruz zbog bojazni od aflatoksina. Na NIS-ovim benzinskim pumpama jeftinije gasno ulje za poljoprivrednike. Izbeglicama u Rumi sredstva za stanovanje i unapređenje uslova života. Uređenje inđijskog vrtića za novu školsku godinu. 23. avgusta, 12. pudarski dani u Slankamenačkim vinogradima. Počela prva liga Srbije. U utorak svežije moguća kiša sa grmljavinom. Jutarnja 19, maksimalna dnevna temperatura 27 stepeni. Granica aflatoksina u mleku menjala se nekoliko puta od izbijanja afere 2012. godine, kada je utvrđeno da mleko u Srbiji ima 10 puta više otrovne materije od dozvoljenog. Sadašnja količina je na evropskom nivou i iznosi 0,05 mikrograma po kilogramu. Svesni rizika koji ova sušna godina nosi sa sobom, u Ministarstvu poljoprivrede su prvi put formirali komisiju koja će kontrolisati kukuruz. Sa pojmom aflatoksin šira javnost upoznala se nakon sušne 2012. kada je utvrđeno da je njegov nivo u mleku 10 puta viši od dozvoljenog. Tada su veliku štetu pretrpeli proizvođači, ali i potrošači. Nivo aflatoksina u mleku početkom ove godine spušten je na 0,05 mikrograma po kilogramu. Zbog ovogodišnje suše pitanje je da li ćemo u prodavnicama i dalje imati takvo mleko. Sam aflatoksin nastaje pre svega na njivama. Tu su prvi indikatori ukoliko se pojavljuje, a pojavljuje se usled temperaturnih razlika i tipa godine kao što je ova. Visoke temperature, nagle i obilne kiše, ali i sušni periodi dovode do pucanja zrna kukuruza, što je jedan od uzroka razvoja gljiva. Sledi problem kod skladištenja tog kukuruza, ukoliko se on ne tretira na adekvatan način, onda dolazi do razvoja aflatoksina, a takav kukuruz će pojesti životinje i tim putem dospeva u mleko. Da bi predupredili problem, u Ministarstvu poljoprivrede prvi put oformili su komisiju koja će pratiti rane useve u fazi zrenja. Kakvo mleko možemo očekivati na trpezi, znaće se početkom septembra kada je planirana berba kukuruza. U narednom periodu na NIS-ovim pumpama za poljoprivrednike niže cene goriva. U susret jesenjoj setvi na NIS-ovim stanicama poljoprivrednici će moći da ostvare popust na gasno ulje 0,1 do 5 dinara po litru. Dodatni popust od još 3 dinara po litru pri kupovini ovog derivata poljoprivrednici će moći da ostvare ukoliko poseduju euro karticu. U okviru projekta Unapređenje uslova stanovanja i ekonomske održivosti, sveobuhvatna pomoć za izbjeglice i interno raseljena lica u opštini Ruma, danas su u toj lokalnoj samoupravi potpisani ugovori sa 29 porodica koje su dobile pomoć. Isporuka materijala će se obavljati od 19. avgusta. Do kraja septembra u rad će biti puštena rekonstruisana deonica pruge od Golubinaca do Rume. Rekonstrukcijom oko 20 km desnog koloseka stvorit će se uslovi za razvijanje 4 puta veće brzine od dosadašnje. Radovi na pruzi Golubinci-Ruma deo su potpisanog aneksa koji se tiče rekonstrukcije 3 deonice Transevropskog koridora 10. U svim objektima vrtića na teritoriji opštine Inđija vrše se pripremni radovi za početak nove školske godine. U toku je dezinsekcija i deratizacija kao i krečenje objekata. Prema rečima direktorice preškolske ustanove Boško Buha Jadranke Uzelac, u toku je više javnih nabavki za opremanje tavanskog prostora, odnosno adaptacija gde će biti smeštena zbornica za vaspitače u objektu Sunce u Inđiji. Za adaptaciju staze na ulazu u centralni objekat preškolske ustanove Boško Buha, kao i za asfaltiranje puta ka ekonomskom ulazu. Pored toga biće uređene i prilazne staze u objektu Maslačak u Beški. Kako bi se sprečili vandalizmi i krađe, nadležni iz vrtića angažovali su fizičko obezbeđenje u objektima Neven i Sunce u gradu, gde su tokom letnjeg raspusta bile učestale takve pojave.
Podsećamo, upis dece je u toku. Za oko 20 mališana ima mesta u pripremnom preškolskom programu, a u celodnevni program 45 dece na listi čekanja u objektu Sunce. Crveni krst Sremska Mitrovica i ove godine je uputio na letovanje i oporavak u odmaralište Crvenog krsta Srbije u Baošiću 24 mališana iz područnih osnovnih škola. Jedan od osnovnih uslova je bio da su deca dobri đaci, primjerenog vladanja i da do sada nisu bili na moru. Inače, ovog leta Crveni krst Sremska Mitrovica je boravak na moru obezbedio za još jednu grupu od 18 mališana korisnika socijalne pomoći i narodne kuhinje. A ekološka sekcija Crvenog krsta Inđija posle letnje pauze nastavlja sa svojim aktivnostima. Svakako da je njihov doprinos u očuvanju životne sredine nemerljiv. Crveni krst se sprema da od septembra meseca nastavi sa aktivnostima ekološke sekcije. Ono što smo započeli proletos sa ekološko-debatnim klubovima planiramo da nastavimo i u jesenjem periodu. Naravno i u međuvremenu je naša ekobašta uslovno rečeno funkcionisala, zapravo ono što smo posadili je lepo niklo i lepo daje plodove onog što smo radili, jel? Ali eto, u septembru planiramo da ponovo počnemo sa ekološko-debatnim klubom, tako da planiramo već negde krajem avgusta, početkom septembra da započnemo pregovore oko toga, zapravo planove da pravimo oko toga šta će tačno biti u okviru ekološko-debatnog kluba, a sa samom realizacijom najverovatnije da počnemo krajem septembra. Tradicionalna manifestacija Pudarski dani održat će se u nedelju 23. avgusta u Slankamenačkim vinogradima po 12. put. Pudarski dani je manifestacija posvećena onima koji su najviše vremena provodili u vinogradima i koji su omogućili grožđu da postane vino, pudarima, čuvarima vinograda. Posetioci će kao i prethodnih godina imati priliku da upoznaju slankamenačke vinograde, lokalnu kulturu, tradiciju i običaje slovačkog stanovništva u ovom delu Srema. Svake godine se organizuju brojni sadržaji, a ovogodišnji program manifestacije izgleda ovako. Od 3 popodne je takmičenje u kuvanju riblje čorbe, za najbolje vino, za najbolji pudarski štap, pudarku. Predviđena je etno izložba, od 16 sati svečana liturgija, zatim slede kulturno-umetnički program, od 10 uveče vatromet, a sve će biti završeno koncertom zabavne muzike. Ovogodišnji pudarski dani u Slankamenačkim vinogradima biće održani 23. avgusta. Na gradskom stadionu u Inđiji pred oko 300 gledalaca otvorena je nova prvoligaška sezona, a snage su odmerili Inđija i Sloga iz Petrovca na Mlavi. Posle borbe po velikoj vrućini meč je završen bez pobednika, 1-1. Sparno vreme uticalo je i na kvalitet igre u prvom delu. Posledica toga je i nesadržajno prvo poluvreme bez šansi, jer su oba rivala igrala oprezno, pogotovo gosti iz Petrovca na Mlavi. Ipak posle pauze Sunce je bilo bliže Sutonu, a uslovi su bili koliko toliko lakši, pa se videla i otvorenija utakmica. Ređale su se šanse, pogotovo za domaćina. Međutim, zeleno-beli nisu uspevali da nađu put do mreže gostiju. Sa druge strane, igrači Sloge su svoje šanse tražili iz kontranapada i prekida. Ipak za bolju igru Inđičani bivaju nagrađeni u 71. minutu, kada posle hitrog driblinga odbrambeni igrač Petrovčana obara Vukovića, a sudija pokazuje na belu tačku. Siguran izvođač bio je Tomanović. Utakmica se tada potpuno otvorila, Sloga je napadala sa više igrača. Domaći imali svoje šanse, ali je korner u 88. minutu bio Koban. Odlično ubacivanje iskoristio je Tripković, koji je glavom sproveo loptu iza Milinovićevih leđa za konačnih 1-1. Mislim da su ključni momenti ove utakmice, promašene šanse na prvom poluvremenu 0-0 kad smo imali ranije da ih otvorimo, i 3-4 situacije kod 1-0 rezultata za nas kad smo mogli potpuno prelomiti utakmicu, 2-0 za nas, to bi bio kraj. Možda su oni imali malo veću inicijativu tokom utakmice, ali mi smo bili opasniji u kontranapadima, što na kraju mislim da je Remi negde i najmerodavniji. U drugoj rundi Prve lige Srbije Inđija gostuje u Beogradu ekipi Sinđelića, koja je takođe u prvom kolu remizirala sa Donjim Sremom 2-2.
Iako je vreme zadržavanja putničkih vozila na graničnim prelazima često promenjivo, ne čeka se duže od 30 minuta, a jedino se na prelazu Gostun sa Crnom Gorom čeka oko 40 minuta u oba smera. Vozače očekuje umeren intenzitet saobraćaja i savjetuje im se da na put kreću isključivo odmorni, da tokom vožnje prave češće pauze. A trenutna zadržavanja na naplatnim rampama kreću se u intervalima od svega 5 minuta. Najavljeno osveženje je stiglo, prija svima i trajeće tokom cele ove sedmice. U utorak svežije, oblačno, moguća kiša praćena grmljavinom. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni veter, koji će posle podne biti u skretanju na zapadni. Jutarnja temperatura 19, najviša dnevna 27 stepeni. I narednih dana svežije, naročito krajem sedmice sa temperaturom oko proseka. Biće uglavnom oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, a posle podne i uveče sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Od srede pada temperature sa 27, za 2 do 3 stepena temperatura će biti niža. Bio prognoza i meteoropatske reakcije za utorak 18. avgust. Izvesno poboljšanje biometeoroloških prilika će usloviti i smanjenje tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Glavobolja i nervoza se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. U saobraćaju je potrebna maksimalna pažnja. Komisija nadgleda kukuruz zbog bojazni od aflatoksina. Na NIS-ovim benzinskim pumpama jeftinije gasno ulje za poljoprivrednike. Izbeglicama u Rumi sredstva za stanovanje i unapređenje uslova života. Uređenje Inđijskog vrtića za novu školsku godinu. 23. avgusta, 12. pudarski dani u Slankamenačkim vinogradima. Počela prva liga Srbije. U utorak svežije, moguća kiša sa grmljavinom. Jutarnja 19, maksimalna dnevna temperatura 27 stepeni. Centralna informativna emisija televizijsku premijeru ima svakog radnog dana u 18. sati. Reprize su u 9:30 uveče i 7:30 ujutru. Radijsko slušanje od ponedeljka do petka je u 16:00 popodne. Prijatno uz programe Radio Televizije Mega iz Inđije.